Ce este strânsă? Hai poi. Kaži malo razgovatnije. Želim malo se razumjeti. Izvolite. Ne to, nego naziv benda kaže jače. Naziv benda kaže razgovatnije jače. Alfa ptica. Alfa ptica. Dobro. Statik. Mamoru Band. Contradicta. Form scene. From scene. From scene. This panic mode. Red wave to the block. Звучный вид. Другой день. Red wave, burning cycle. И конечно, Альян. А можешь? Изолатор. High voltage. Steamboard sun. Да ми справите кога ще. Moonchild. Super confusion. The repression release. Deadly mosh. Counter ignition. Smiler. Smash. Раскошти. Скрыл. Evo naša drugarija Eternija. Abaddon ili Abaddon. From my cold dead hands. Za njih znam. I antidot. Hvala. Fax je odnosno takmičko delo koji će nastupiti u Revelom delu. 23. Kao što smo rekli, Fax je odustao od takmičenja, ali će nastupiti onda u Revelom delu kao prvi. Zatim, redosled grupa, bendovi će se dogovoriti sami koji će redosled biti, znači, i to su sledeći. Ether, Rain Delay, Hexagram, Vesco i Kuriri i Filthy Rich. Zatim 24. isto takođe u Domu omladine Revelin deo, nastupit će naši gosti iz bugarskih Gabama, iz Hrvatske Asylum i Makedonije Vandar. I iz Srbije Geniot i Alister. I naravno imat ćemo tu još domaću podršku, verovatno još nekoliko bendova iz Velike Plane koji da sad nisu potvrdili svoj nastup, ali nadamo se da će biti.
Pa nisu još. I u finalu, znači nakon održanog finala na gradskom trgu nastupit će naši prijatelji Art Dealer i kao pobednici prošlogodišnjeg festivala Black George. Ostala 3-4 benda bit će u ekspediciji Hita 202 Radio Beograd 202, kao i svaki put. Eto, napomenuo sam da je ozvučenje i oprem, profesionalno opreme i ozvučenje, Cargo Life, velike plane. Ja bih prepustio sad vama, medijima, da postavite neko pitanje, ako imate nešto da, da ja nisam, ili može i bilo ko drugi od učesnika sami. U vezi gledovanja, očekujem da daju tekstove koje se uplasiraju, pa da se to ocenjuje ili...